Novo hapšenje Srba zbog ratnih zločina. SIPA je jutros u Milićima i Vlasenici uhapsila petoro lica koja se sumnjiče da su 16. maja 1992. godine počinila ratni zločin nad Bošnjacima na području Zaklopače kada je ubijeno 60 civila. Uhapšeni su Branko Jolović, Nenad Vukotić, Nikola Lošić, Dejan Milanović iz Milića i Milomir Milošević iz Vlasenice. Šesti osumnjičeni Radomir Pantić uhapšen je nakon ročišta u sudu BiH, gdje mu se sudi za drugi ratni zločin. Po nalogu tužioca posebnog odjeljenja za ratne zločine tužilaštva BiH, pripadnici SIPA su jutros u ranu zoru zakucali na vrata porodične kuće Milanovića u Dubničkom mostu i uhapsili 70-godišnjeg Dejana. Prepala sam se i on i ja i svi. Ne znam što tako radi, da plaše narod i da bio je poziv i odazivao se svaki put. Mogli su i sad tako. Iznenadna akcija uznemirila i suprugu uhapšenog Nenada Vukotića. Meni su rekli možda ga zadržimo 24 sata, možda mjesec. Kao javit ćemo vam, ništa drugom nisu rekli. Način hapšenja osuđuju predstavnici boračke organizacije i opštinske uprave Milića. Vjeruju da će njihovi sugrađani dokazati da nisu krivi i da će na taj način pravda biti zadovoljena. Ne znam koji je put da SIPA postupa na ovakav način prema građanima Milića i Republike Srpske. Potrebno je naznačiti da su isti savjesni i prema ovim organima gonjenja. Nama je stalo, i lokalnoj zajednici opštine Milića je stalo da se dokaže istina i da se na neki način i da se skine ljaga sa građana i samim tim opštine Milića. Osumnjičeni će biti predati postupajućem tužiocu koji će ih ispitati i nakon toga odlučiti o daljnjim aktivnostima.